Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas ćemo govoriti i o ekonomici tova junadi. Za proizvodnju kažemo da je rentabilna ako je cena za utovljeni materijal veća od cene koštanja. Na ekonomiku tova utiče više činilaca o kojima proizvođač treba da povede računa kada se odlučuje za proizvodnju. U pitanju je vrednost materijala, hrane i rada, amortizacija objekta, osiguranje grla i ostali troškovi. Vrednost materijala za tov zavisi od trenutnog kretanja cena na tržištu. Kvalitetnija grla koja su namenjena za tov, a koja potiču od pozitivno testiranih bikova, imaće veću cenu. Pozitivno testirana grla su garancija za brži porast, veći prirast, dobro iskorišćavanje hrane, bolji kvalitet mesa i randman, te ostvaruju i veću prodajnu cenu gotovog tovljenika. Što se tiče troškova, vrednost hrane je jedna od najvećih stavki u proizvodnji. U ukupnim troškovima tova vrednost hrane učestvuje sa oko 70%. Osnova za obračun troškova hrane je trenutno kretanje cena na tržištu. Vrednost rada zavisi od različitih faktora, primjene mehanizacije, ishrane i drugo. Pod normalnim okolnostima računa se da rad učestvuje sa oko 10% od vrednosti prirasta. Amortizacija objekta se mora uračunati u troškove proizvodnje. Objekti u kojima se drži stoka su skloni kvarenju, gube vrednost, a sve to treba uvrstiti kao trošak koji opterećuje proizvodnju. Amortizacija učestvuje sa oko 5% u troškovima proizvodnje. Osiguranje proizvodnje bi trebalo da bude stalna praksa kod stočara, jer rizik koji prati stočarsku proizvodnju je stalno prisutan. Troškovi osiguranja su relativno niski i zavise od osiguravajućih kuća. Trebalo bi osigurati životinje od oboljenja, uginuća i nesrećnih slučaja. U ostale troškove spadaju razne otplate kredita, troškovi lečenja, dodatne radne snage, struja, voda, potrošni materijal i drugo. Na kraju, kada se svi činioci saberu i oduzmu, možemo reći da smo izradili kalkulaciju proizvodnje koja će biti pokazatelj i rezultat rada i ulaganja, odnosno finansijskog rezultata o opravdanosti proizvodnje. O radu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo možete se informisati putem sajta koji upravo vidite na ekranu. A na portalu Poljoprivredne savjetodavne službe Autonomne pokrajine Vojvodine reprizno možete pogledati emisije Zelene prognoze. Vidimo se sutra u istom terminu na istom mestu. Prijatno! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine. Konkursom za dodelu bespovratnih sredstava u oblasti navodnjavanja sufinansira se izgradnja eksploatacionih bunara, nabavka opreme za bunare, pumpe za navodnjavanje, sistemi za navodnjavanje, sistemi za fertirigaciju, linije za navodnjavanje i izgradnja cevovoda. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 8 miliona dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.